Touring motori su stvoreni za maksimalan komfor na dužim vožnjama. Imaju moćne agregate, odličnu zaštitu od vetra, prostrana sedišta i napredne elektronske sisteme. Prvi na ovoj listi je Honda Goldwing 1800. Ovo je vrhunac luksuza u motosvetu. Sa 6-cilindričnim motorom za premine 1833 kubika. Nudi nevjerovatnu udobnost i stabilnost. Tu su i grejana sedišta, zvučni sistem i opcija vožnje unazad. Drugo mesto zauzeo je BMW K1600 GTL. Ako voliš luksuz, ali želiš više sportskog osjećaja, ovaj motor je pravi izbor. 6-cilindrični motor pruža besprekorne performanse, a udobnost je na vrhunskom nivou. I na trećem mestu Yamaha FJR 1300. Ovo je možda najbolji izbor za one koji žele nešto između touring i sportskog motora. Pouzdan motor za premine 1298 kubika, dobro aerodinamično telo i udobnost čine ga odličnim saputnikom za duže rute.